Znači, slijeđenje slijepo. Kamo sreće kažemo da musliman, da muslimanska omladina slijedi, omladinu zapada u tom nekakvom napretku koji je koristan. Muslimanski mladić od 30 godina, 5 sati sjedi negdje na terasi i pije kahvu i vrti lančić oko prsta i žvače i žvakaće u gumu. To je u 30 godina, to je njegovo znanje od dunjaluka. On drugo ništa ne zna. Gdje je uzimanje od njih stvari koje su korisne, pa da ne ovisimo o njima? Problemi u kojima se danas nalaze muslimani su kao pitanje lađe. Svi smo na toj lađi, pa ako se spasimo, spasit ćemo se svi, a ako lađa bude tonula, svi ćemo potonuti. Kao što je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da su dvije skupine ljudi ukrcala se na lađu. Jedna je ostala na palubi, druga je otišla ispod njih. Pa im je bilo teško da izlaze da sebi dovlače vodu sa palube, pa su kazali zbog čega sebi ne probušimo jednu rupu, pa će imati dovoljno vode. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da ih puste, potopit će se jedni i drugi. I kod nas je muslimana problem što mi se problemu posvetimo tek nakon što problem ne iskrsne, nego nakon što izgori suho i sirovo. Ne vrijedi pozivati požarnu službu kada kuća izgori do temelja. Tada trebaš pozivati komunalno da to pokupe. Nego treba pozivati kada počne požar. A još pametniji su oni koji naprave protupožarne sisteme, pa ne dođe do požara. Koji spriječe zlo. Pa treba spriječiti ono što vodi ka zlu. Treba odvojiti generaciju koja će voditi Allaha i koja će voditi poslanika. I koja neće skretati sa toga puta. Jer problemi kojima se danas ljudi susreću, mislim prvenstveno na drogu, na alkohol i slično tome, ne mogu se riješiti osim odgojem ljudi. To se silom ne može riješiti. Pokušali su to riješiti svugdje pa nisu uspjeli. Danas je dozvoljeno recimo da u pojedinim europskim zemljama uđete u posebne šopove i da kupite drogu. Poput Holandije. Blaže vrste droga, poput hašiša, može se kupiti. Hašiš je blaža vrsta, jedno može se od džeparca čovjek što ima može kupovati. Dozvoljeno je prodavanje. A naš učenjak koji se zvao Ebu Bekr al-Kassalani Kutbuddin, koji je umro 686. hidžretske godine, bio je suvremenik imama Nevovija, napisao je knjigu koju je nazvao Tekrimul Ma'iše fi Tahrimil Hašiša, kao lijep život kada se zabrani hašiš. I spomenuo u svome dijelu 120 nedaća koje izaziva hašiš. U kom stoljeću? U 7. hidžretskom stoljeću. Šta su oni znali u 7. hidžretskom stoljeću? I gdje su oni od medicine koju mi danas imamo? I naučnih otkrića. 120 nedaća, to danas možete slobodno pomnožiti sa 10. To je najblaža vrsta droge. Pa nisu to uspjeli spriječiti. Američka vlast je pokušala 1930. godine da spriječi konzumiranje alkohola u Americi. Pa su uložili 65 miliona dolara u ono vrijeme, što je danas 10 puta veće sigurno, ako ne više od toga, za taj projekat. 10 miliona im je trebalo samo da počnu. Štampali su 9 milijardi letaka različitih o štetnostima alkohola i nisu ostavili stručnjaka koji se razumije, a da ga nisu konsultovali. Pa su počeli krajem 1930. godine da primjenjuju taj zakon. Nakon dvije godine, početkom 1933. kažu, hajde da vidimo, da pogledamo šta nam je prispjelo od toga zakona. Šta smo stvarili? Pa su našli 2000 ubijenih, 500.000 zatvorenih, milijarda štete. Pa su na kraju 1933. godine bili primorani da ukinu taj zakon. Znači, ne možeš ga spriječiti.
Pogledajte kako, kada se želi silom popraviti to, kako ne ide. A pogledajte generaciju koja je odgojena, generaciju ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i kako je kod nje alkohol zabranjen. Zabrana alkohola u Kur'anu je već dolazila na nekoliko etapa, odnosno to je postepenost u zabrani. Prvo je spomenuto alkohol, kaže se وَمِنْ ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْاَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا. Od loze i od palmi pravite sebi opojna pića i lijepa pića ili lijepu opskrbu. Pa je uzvišen Allah spomenuo šta? Opojno piće i lijepu opskrbu. Pa nije učinio opojno piće od čega? Od lijepe opskrbe. Uprotivno, zbog čega to razdvajanje? Ako je opojno piće, lijepa rizkun hasen, lijepa opskrba, zašto se onda to razdvaja? Pa su ashabi već odatle počeli nazirati da sa alkoholom nešto nije u redu. Pa je nakon toga došao drugi ajet, u kome uzvišeni Allah tebarak i otala kaže يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْحَمْلِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعُ النَّاسِ وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِنْ نَفْعِهِمْ. I pitaju te o vinu i kocki, kaži, u njima je veliki grijeh. To je osnova da je u njima šta? Grijeh. I neka korist za ljude. Onaj ko ti prodao ima korist. Ili te napoje ih, pa nakon toga pljačka tvoj metak. Potpisuješ ugovore i sklapaš poslove sa kojima nisi zadovoljen. وَاِثْمُهُمَا اَكْبَرُ مِنْ نَفْعِهِمَا a njihov grijeh je veći od koristi. Pa je došao treći ajet u kome je došla djelomična zabrana gdje se kaže ja eyyuhellezine amenu la takrebu salate wa entum sukara hatta ta'lamu ma takulun. O vjernici, nemojte se približavati namazu kada ste u pijanom stanju. Dok ne znate šta govorite. Pa je došao četvrti ajet u kome uzvišeni Allah kaže يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. أو vjernici, u istinu je kocka i vino i kumiri i strelice za gatanje, to su šejtanska djela, pa klonite se toga da biste uspjeli. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. وَيَسُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ. Šejtan hoće da među vas kavgu ubaci kroz vino i kocku i da vas priječi od spominjanja Allaha i od namaza. Pa hoćete li prestati? Hoćete li prestati? Omer radijallahu anhu, kada je čuo ajet i vi uzimate sebi od palmi i odloze opojna pića i lijepu opskrbu, rekao je Allahumme bejjen lena fil hamri bejanen šafijen. Kaže, gospodar moj, pojasni nam što se tiče alkohola, da znamo šta je. Pa uzvišen je Allah objavio te barake o tala, pitaju te o vinu i kocki. Reci u njima je veliki grijeh i korist za ljude. Grijeh je veći. Pa je ponovo rekao, Allahu pojasni nam to još bolje. Pa je rekao, tebarak je otala, nemojte se približavati namazu kada ste pijeni. Pa je rekao, Allahu pojasni nam to još bolje. Pa je uzvišeni Allah spustio konačnu zabranu. Fehelentum muntehun, kada je proučen Omer ovaj ajet, kako bi režimam, Ennesai, Tirmizi, drugi, rekao je, intehejna, intehejna. Hoćete li prestati? Rekao je, prestali smo, gospodaru moj. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ. Tako je opisan poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu. Da će doći poslanik koji će im dozvoliti dobra i lijepa jela, a zabraniti im habais, sve što je ružno i što je odvratno. وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا. I nemojte sami sebe ubijati, Allah je prema vama milostiv.